Koliko ste puta čuli da za pomoćni objekt do 50 metara kvadratnih ne treba građevinska dozvola? Neki se pitaju što je to uopće pomoćni objekt ili pomoćna zgrada? Pa krenimo redom. Pomoćne zgrade do 50 metara kvadratnih definirane su pravilnikom o jednostavnim i drugim građevinama i radovima. U pravilniku tako stoji da je pomoćna zgrada građevina koja ima jednu etažu do 50 metara kvadratnih tlocrtne površine i koja se gradi na istoj čestici gdje je osnovna zgrada i to za potrebe te zgrade. To su najčešće garaže, spremišta i zgrade slične namjene. I da, pravilnik navodi da se za takve zgrade ne ishodi građevinska dozvola, već se samo radi glavni projekt. Ipak, ono što mnogi zanemaruju i ne iščitavaju iz tog istog pravilnika je da svaka gradnja mora biti u skladu s prostornim planom i izvedena u skladu s pravilima struke. To znači da i pomoćni objekt mora biti u skladu s prostornim planom, te kada se projektira, mora poštovati postojeću iskorištenost i izgrađenost čestice, udaljenosti od međa, prometnice i sl. Kada sve to uzmemo u obzir, pravilo za gradnju pomoćne zgrade jednako je kao i za stambene zgrade, osim što se formalno ne ishodi akt za građenje. Potrebno je dakle napraviti glavni projekt u skladu s prostornim planom, prijaviti početak radova, graditi u skladu s pravilima struke. Da li se za pomoćnu zgradu vadi uporabna dozvola? Da, iako se građevinska dozvola ne ishodi, za pomoćnu zgradu potrebno je po završetku gradnje ići na uporabnu dozvolu, jer se na koncu takve građevine upisuju u katastar. Koliko vidimo, pomoćna zgrada ne može se dakle raditi kako bilo i gdje bilo. Sve je isto kao i kod standardne gradnje, osim što se građevinska formalno ne ishodi. U sljedećem videu osvrnut ćemo se na kategoriju vrlo malih kuća, popularnih tiny house, kontejnera, kuća na drvetu i drugih ne toliko konvencionalnih zahvata u prostoru. Stoga, pretplatite se na naš kanal, podržite nas i pratite nas i dalje.